Во најјугозападниот дел од Југославија, на самата тромеѓа од Југославија, Грција и Албанија и на 15 на километри од Ресен, се наоѓа Преспа. Вгнездена во пазувите на зимските убавици Пелистер и Галичица, ова езерска котлина пленува со својата раскочна убавина во текот на целата година. Не без причина добронамерниците уште од памтивек рекле дека преспанските питомини тешко се опишуваат и се доживуваат во еден здив. Потребно ви е време за да откриете и да почувствувате што се нуди сончевиот блесок и вечното зеленило во овој дел од Југославија и Балканот. А времето работи за Преспа. Преспа до неодамна беше позната само како печалбарски и аграрен крај и представуваше малку забележлива точка во туристичката карта на светот. Но денес овој крај убедливо живее од туризмот и со него. Преспанското езеро, по Охридското, е најголемо во Социјалистичка република Македонија и е едно од најголемите во Југославија. Се наоѓа на надморска височина од 853 метри. Има површина од околу 300 квадратни километри. По целата должина од езерскиот брег на околу 30 на километри се протегаат и песочни плажи. Најатрактивен и најпосетен е западниот дел на Преспа, каде што централно место зазема туристичкиот центар Отешево и представува идеално место за одмор и рекреација на луѓе од сите возрасти и во сите 4 годишни времиња. Комплексот Отешево своите туристички определби срамежливо ги најави уште во првите денови од слободата, за денес да израсне во пространа туристичка населба во состав на носечката стопанска организација во овој крај Преспатекс. Туристичката населба Отешево е најголем туристичко-угостителски комплекс на брегот на Преспанското езеро. Се простира и на западниот брег од езерото и на источната страна од планината, националниот парк Галичица. Хотелско-туристичката населба Отешево располага со повеќе од 500 легла, сместени во 11 хотелски павилјони, како и со модерен автокамп со 15 рента вили и со околу 250 камперски единици. Сите објекти се обкружени со зеленило и се наоѓаат на самите песочни плажи. До Отешево може да се стигне по современи асфалтни патишта, потоа со авион до аеродромот во Охрид, кој се наоѓа на 45 км, и со воз до Битола, која е на 35 км од оваа туристичка населба. Во текот на сезоната, директни автобуси се грижат да ги префрлат туристите до местото на нивната цел. Кој знае што е попривлечно за гостите што доаѓаат на одмор во Отешево? За едни, тоа се топлите сончеви денови и бистрите води на езерото, чија температура достигнува до 24 степени Целзиусови. За другите пак, вниманието го привлекуваат можностите за спортување на вода. Ако за едрењето е потребна поголема умешност, тогаш со педалините, без поголем напор може да се ужива над блескавото езерско огледало се до зајди сонце. Предност во понудата на Отешево се излетите. Меѓу разновидните, најатрактивни се еднодневните прошетки со брод до островот Голем град.
Daleku od belezitena sovremenata civilizacija, seuštena dovoljno otkrijena arheološka oaza, obkružena so nenačnatata priroda vo koja se razviva carstvo na retki životinski i rastitelni vidovi, ovoj ostrov go vraća posjetitelot vo večni od rajina prirodata i mu nudi retki migovi na doživljuvanja. Vojedina je setio vek, ovdje bilo sedišteto na makedonskio car Samuel, a danes nema posjetitelj što prestoji vo Prespa i vo poširokata okolina, a da ne posjeti ova prirodna ubavina. Posebno impresivna je posetata na selo Konjsko, bez drugo danas jedno od najpitoresknite makedonski sela. Prestojot ovde ne predstavува samo možnost za zapoznavanje na nekogačni od načina živenja, tuku i da se uživa u ambijentot na vremeto što ovde go zapravo svoj od i što se nastojuva da se revitalizira so modernite belezi na današnjito živenje. Ako ste vljubeni vo ribarenjeto, ne morate samo da im se voshituvate na veštite prespanski ribari. Jednostavno, možete i sami da je probate ribarskata sreća. Prespansko jezero je bogato su ribi. Ako nema toliko mnogo ribi, ovde ne bi možel da opstanuva i bogati od ptičji svet, vo koji so svoja ta alčnost, no i so svoja ta atraktivnost dominira pelikanat. Večerite u ovoj pitom kraji se posebno doživljuvanje. Na zamorenite od vodata i odsitni od pesok na plažite, domaćinite im nudat prijatna zabava na terasite od hotelskite objekti. Ovde najmnogo dađa do izraz tradicionalnite specijaliteti na prespanskite kulinari. Vo Oteševo od godina na godina dođa sve poveke motorizirani turisti. Za njih je izgraden nov, sovremeno ureden autokamp koji može da primi do 1000 kamperi dnevno. Među domašnjite i stranskite gosti što dohađaja sa sopstvena oprema, poveketo se redovni posjetitelji koji se godini od razne zemlje povtorno dohađajat ovde. Kampot je podignat na sami od pesočan breg i se nahođa vo neposredna blizina na hotelskite objekti. Predstavува vistinsko kače za prijaten odmor i druga ruvanja među posjetiteljite. Prespa je živopisna kotlina so voda i so kopno, opkružena so planini, obrasteni so gusta šuma. Pelister so nadmorska visočina od 2600 metri i Galičica, koja so svojite 2255 metri, gordo se izvišila daleki gidvete na ljubav jezera na Balkan od Ohridskoto i Prespanskoto, predstavuvat prirodni filtri što ovozmožuvat Prespanskoto jezero da ostane najčisto. Golemata nadmorska visočina, malite temperaturni kolebanja, kako i golemata sončevost, bogata su ultravioletovi zraci i prisustvoto na blagorodni od gas radon, što je specifičnost na ova područja, ja otkrija Prespa i kako retko pogodna sredina za razvoj na zdravstveni od turizam. Od neodavna ovde raboti nov sovremeno opremen centar za prevencija, lekuvanje i rehabilitacija na specifični hronični respiratorni zabuduvanja. Ova specijalizirana zdravstvena institucija je smestena vo 4 paviljoni i ima 120 bolničkih kreveti i sopstvena kujna i restoran. Ima 4 posebni oddelenija vo koji se vrši prijem i specijalistička ordinacija, spirometrija, spirografija i analiza na gasovite. Potom oddelenije za dijagnostika so rentgen kabinet, bodiopletizmografija,
Alergološka i EKG prostorija su klinička laboratorija. Poto je oddalenije za terapija su posebna individualna, kolektivna i drenažna inhalaciona terapija, kako i fizikalna terapija i fizikalno-ergometrijski tretman. Posebno vnimanije mu se posvetuva na razvodno oddalenije to za intenzivna nega. Centarot ima plodna sorabotka со klinikata za pulmologija i alergologija pri Medicinski fakultet od Skopje, a raboti preko celata godina, obezbeduvajki im postojana zdravstvena zaštita na svojite pacijenti. Od posebno značenje je opredelbata da se odbegnuva bolničkata atmosfera i pacijentot osloboden od obvrskata postojano da bide v krevet, da može da gi koristi specifičnite prirodni i klimatski prednosti na ova podnebje. Oteševo je osobeno privlečno za sportistite i sportskite ekipi. Kompleksot raspolaga so poveke tereni za futbal, košarka, odbojka, tenis. Ima uslovi za redovni treninzi na boračite, a vnatre v objektite ima možnosti za poveke igri za zabavu i razonoda. Poradi pogodnite klimatski uslovi i možnostite za podgotovki, ovde je sve pogolen brojot na sportskite ekipi što doađat pred napornite borbi. Na 10 km od hotelsko-gostiteljski kompleks, v opazujte na snežnata ubavica Galičica, se naođa zimski skijački centar. Do nego se stignuva po sovremen asfaltan pad, što minuva niz moćno impresivni snežni pejsaži na ova planina Nacionalen park. Zimskiot, skijački centar na turističkata naselba Oteševo, je smesten na najubavite predelina Galičica i se nahodje na nadmorska visočina od 1450 do 2130 metri. Ovoj nov, sovremen zimski skijački centar je namenet za masovno skijanje i je opremen so poveke ski liftovi. Galičica je karakterizirat blagi, no snežni zimi i to возможува zimski skijački centar na turističkata naselba Oteševo da raboti od dekembri pa sve do krajot na mart. Na toj način ovde se organizira prijatan dneven prestoj na snežnite tereni od planinskite visočini, a večerite se minuvat dolu vo podnožjeto, kraj Zerski od breg, vo prijatnite hotelski objekti na ova turistička naselba. Samo taka, na najdobar način, se osmisluva i se valorizira bogatata celogodišnja turistička ponuda na prespa. Turističkata naselba Oteševo je otkri planinata Galičica i od jedan drug agol, gdje otkri možnostite za planinarenje i za lov, so što ova planinska ubavica navistina izobiluva. Vo naselbata postoji organiziran loven rezervat i to je solidna osnova za razvoj lovnio turizam v ova područja. Vo podnožjeto na planinata, samo na nekoliko kilometri od hotelsko-gostiteljski od kompleks, se navodja delot od lovnijot rezervat za perjez divač. Najmnogo ima divi patki, no ima i jerebici i fazani. Iako rezervator za perjez divač Seušte je nedovoljno poznat lovorački od svet, od godina na godinu v Oteševo dođa sve povolen broj lovci od cela Jugoslavija i od mnogu sosedne zemlje. Među njih najbrojnije se gostite od Italije i od Grcije.
Na istočnite padini od Galičica, na površinu od okolo 4000 hektari, se navodja loven rezervat za krupen diveč. Ovoj prirodan rezervat ima poveke vidovi diveča, a najčesti se divite svinji, srnite, elenite, muflonite, drugi lopatari i zajaci. Vo rezervatot vladaje harmoničan red. Prostorot je golem i ima mesto za komotan život na site žitelji. I kako ovo hotelskite objekti, taka i ovde vladaje propišan red što go počituva sekoj lovec. Tije ovde čeka divečet da izlaze na pasenje. To može da potraje i podolgo. No, trpeljivost je jedna od odlikita na lovcite, koja na kraju odsepak se isplatuva. Turističkата naselba Oteševo raboti preko celata godina. Vrednite i postarate i dobra tradicija, ljubezni domaćini, živeac osvojite gosti i zaniv. Velat deka ima mnogo prijateljeni iz cele Jugoslavije i vo mnogo drugi zemlji od svetu. Keg ima dvojednina sigurno ušte mnogo poveke, zašto ona što go vložuva v uredovanje to i održovanje to na ova vistinska živopisna ubavina može da se meri jedinstveno samo so goleminata na nivnio trud i na nivnata rešenost. Nivno to Oteševo da stane ušte popoznato i popriznato turističko podračje vo svetu.